oggi conductor nell'elico origine questo verso via il territorio Kruška oblasti Vladimirovo Namir. Oni dodao da teritorije Zaporoške i Hersonske oblasti pod ruskom kontrolom struju dobijaju normalno. Neuobičajene vijesti stižu. Ribarski brod udario u kita i prevrnuo se u zalivu Gusta na Novom Zelandu. Mediji javljaju da je grada Kajkura. Nešto ranije na lokalni zvaničnik je rekao da se vjeruje da je brod udario u kita. Je uspio Trump u borbi protiv Hillary Clinton. Okružni sud u Floridi predsjednika Donalda Trumpa protiv Hillary Clinton, njegove rivalke, da je ona sa drugim demokratama izmislila navode o vješanju bilo kakvu pravnu štetu i da sud nije...